Od svih javnih preduzeća na području opštine Inđija najveći dug potražuje lokalni distributer prirodnog gasa. Dug korisnika usluga javnog preduzeća Ingas iznosi 125 miliona dinara i u proteklih 15 dana zbog neizmirenih obaveza sa gasovodne mreže je isključeno 3 dužnika. Podsjećanja radi, početkom aprila meseca javno preduzeće Ingas uputilo je poziv potrošačima koji nisu izmirili dugovanja za gas i koji su utuženi od strane preduzeća da dođu na razgovor sa direktorom javnog preduzeća Ingas i njegovim saradnicima kako bi se pronašlo zajedničko rešenje za izmirenje duga van suda i kako bi se izbjeglo plaćanje sudskih troškova. Od 1. aprila do 19. jula ukupno je sklopljeno 130 ovakvih sporazuma za ukupan iznos od preko 6,6 miliona dinara. U tekućem mesecu od 5. do 19. jula sklopljeno je 8 sporazuma za izmirenje duga od preko 340 hiljada dinara. Međutim, nije Ingas jedino javno preduzeće koje muku muči sa naplatom. Građani Inđije za utrošenu vodu javnom preduzeću Vodovod i kanalizacija duguju oko 20 miliona dinara, tako da nadležni u Inđijskom vodovodu sve češće apeluju na građane da izmire svoje obaveze, kako se ne bi primjenjivale nepopularne mere, odnosno utuženje pa isključenje sa mreže. Na posljednjem redovnom sastanku analize funkcionisanja sistema 48, između ostalog se moglo čuti da i javno komunalno preduzeće Komunalac ima probleme prilikom naplate. Prema izveštaju, to javno preduzeće samo za usluge odnošenja smeće potražuje 19 miliona dinara. Nije teško zaključiti da i nadležni u ovom javnom preduzeću apeluju na građane da izmire svoje obaveze. Ovaj problem je zabeležen u čitavoj Republici. Prošlog meseca, zbog neisplaćenih taksi i računa, preduzeće u Srbiji su počela prinudnu naplatu, a samo u Beogradu 1,8 miliona predmeta čeka na izvršenje. Zbog dugovanja građana komunalnim preduzećima prete plenidbe. Najčešći predmeti plenidbe su automobili, kompjuteri, muzički uređaji, ali i zapljene stana. U Inđiji za sada javno preduzeće ne prete plenidbom, ali ukoliko se nastavi ovaj trend naplate, praksa drugih gradova u Srbiji mogla bi biti i ovde primenjena.